Milorad Dodik, glavni baja u RS-u, korumpirani političar, vlasnik ukradenih ikona, perač novca i šta sve ne, danas se pojavio u tužilaštvu koje kaže da ne priznaje u gradu za koji kaže da mu smrdi. Nije ovo prvi put da je Dodik pozvan u tužilaštvo, a neće biti ni posljednji, ako ima ovo zemaljske pravde. Ovaj put razlog je sumnjiva kupovina vile u beogradskom naselju Dedinje, koju je Dodik platio 750.000 eura, navodno kreditom koji je podigao u Pavlović banci. Samo što je kredit podignut godinu dana nakon kupovine vile, ovjeren pečatom vlade RS-a na čijem čelu se tada nalazio Dodik. Zbog svega toga, Dodik se sumnjiči za pranje novca i zloupotrebu položaja. Pokušao je na današnjoj preskonferenciji da obezvrijedi i ospori instituciju tužilaštva, a svoj kriminal da opravda montiranim političkim procesom. Nije mu uspjelo. Milorad Dodik danas je saslušan u tužilaštvu Bosne i Hercegovine u vezi sa aferom Pavlović banka, odnosno kupovinom vile na Dedinju u Beogradu. Iako Dodik ne priznaje tužilaštvo Bosne i Hercegovine, ipak se odazvao pozivu kazavši da je predmet pokrenut iz političkih razloga. Dodik je ranije tvrdio da je vilu na Dedinju platio novcem od kredita. Međutim, ispostavilo se da je kredit u Pavlović banci podigao tek godinu dana kasnije, tačnije 27. juna 2008. godine, što je nametnulo sumnju da je kredit poslužio kao pokriće. Nakon saslušanja, Dodik je u istočnom Sarajevu održao preskonferenciju na kojoj je negirao sve optužbe. U potpunosti dakle negiram sve ono što je bilo tamo izneseno. Inkriminacija postoji lažna, to je politički proces koji se organizuje od strane ovog tužilaštva koje pod direktnim uplivom i podrškom stranih ambasada. Jedna od tih je naravno britanska ambasada, čiji ambasador na svom blogu je 11.2. ove godine rekao sljedeće da će se, a možda će se raspletati priče oko Dodikovog kredita kada je Pavlović banke uzeo vilu 2009. godine. Šta ima britanski ambasador s ovim? Ovo je direktan nalog tužilaštva. Nemam ništa protiv da tužilaštvo to završi, mada ne prihvatam da je ono ustavno i da će jednog dana sve što je tužilaštvo Bosne i Hercegovine činilo morati da padne zbog neustavnosti i nezakonitosti tužilaštva i suda. Nakon objašnjavanja i pravdanja, Dodik je govorio o aktuelnoj političkoj situaciji u Bosni i Hercegovini i propalim pregovorima oko izmjena izbornog zakona. Što se tiče pregovora, očigledno je da je Bosna i Hercegovina doživjela fijasko, da muslimani u Bosni i Hercegovini ne žele da obezbede nikakva prava Hrvatima. To je poruka nama, Srbima, da naprosto moramo da budemo oprezni na svakom pitanju i ne dozvolimo bilo kako neopreznost. Sve ovo krenulo tako zato što onaj Escobar došao ovdje i misli da on može da poravna ovo sve, da se spriječe Milorad Dodik da na izborima i tako dalje. Kao po običaju, Dodikovo obraćanje medijima nije moglo proći bez vrijeđanja i bahatog ponašanja prema novinarima. Čekaj, stvarno, čemu se radi? Nisam još ne otvorio. A ko ste vi? Javite se svom uredniku, vjerovatno ćemo povećati plat 10%. Ja nadam se da i vi imate neke kolege kojima je sramota što ste vi novinara i on u toj profesiji. Vaše pitanje, vaše je pravo da pitate, moje da odgovorim ili ne odgovorim. A vi ste neko ko ne treba da upada mene u riječ, pogotovo da pokazujete ime svoju nekulturu. To vi mene upadate stalno. Šta vi hoćete? Šta vi hoćete od mene? Šta? Jesam vam dao odgovore na vaše pitanje? Vi onda ušute. Nisam ja preplaćen na tvoje novine i tvoje gluposti. Kao i uvijek, psovke, vrijeđanje, bahato ponašanje, sumnjive kupovine nekretnina, blokada države i rušenje ustavnog poretka Dodiku prolaze. I kada god pomislimo da nema dalje, Dodik nadmaši samog sebe. Ali, kako narod kaže, može kako hoće, ali ne i dokad hoće.